Svet u kome živimo nalazi se ispred velikog zida. Problem je što se iza nalazi i litica. Naš problem nije Putin, Biden, Asad, Boris, Bin Laden i drugi. Naš problem je što nas lažu da postoji razlika između ovih ljudi. Narodu se pričaju bajke i potpuno očigledne zablude, jer oni koji utiču na odluke su se toliko zapetljali u laži da sada i da žele ne znaju kako da se otpetljaju. Ljudima se govori da ako zamene naftu sa baterijama živeće zeleno i održivo, jer znate, baterije i solarni paneli se uvoze sa Marsa, recikliraju na Mesecu, a otpad odlaže na Veneri, da bi se brže istopilo. Ovaj rat u Ukrajini, ono što se o njemu zvanično govori, kakvi su to naivni izgovori koji pametnom čoveku izazivaju gađenje. Pogledajte samo Ukrajinu, koja deceniju unazad izaziva najjaču vojnu silu na svetu, pritom se graniči sa njom. Zar je moguće da su političari u Ukrajini toliko naivni? Pa naravno da nije. Oni su postavljeni da budu naivni. Pogledajte Bajdena, koji se danas iščuđava ratu, u 21. veku rat. Pa to je show program. Ili Britanci i ostale Evropljane koji iz fotelja podržavaju Ukrajince da ginu, dok oni jedu jagode sa šlagom na Wimbledonu. Ili naravno hipersoničnog Sarmat Putina, kojem je NATO 500 km bliže, što je veliki problem za rakete brzine 32.500 km na čas, koje naravno posjeduje i spreman je da ih navodno upotrebi. Ne zna se koji od ovih izgovora za rat je smešniji, ali generacijama tiktokera, Kardashiana i velikih bratova, kojih je sve više, ovo je potpuno racionalno objašnjenje. Što duže produžavamo agoniju i skrivamo ljudima očiglednu istinu, a ona je da se mnogo kralo. Finansijski sistem nikada nije bio podešen za dobrobit nas, kao ni porez naravno. A kada bi se otkrio stepen nelegalnih finansijskih malverzacija, ljudi bi širom sveta bili zatečeni obimom kriminala koji se proširio svetom. Ako sistem nije podešen za dobrobit ljudi, kako nauka očekuje da će se ovo dobro završiti? Namerno kažem nauka, obožavam tu riječ danas, nauka. Šta nauka misli o tome? Neka mi neko ne zameri, ali ja da sam Ukrajinac, ne bi ni minuta ostao u Ukrajini, poučen ratom na Balkanu. Neka se tajkuni bore za svoje pare, pa kada se navodno dobro isprebijaju, mi ćemo da se vratimo. U ratu u Bosni poginulo je mnogo ljudi za nekakve teritorije, koje su kasnije prekrajane uz koktele i Nobelove nagrade. Lično znam čoveka čijeg su kapetana u ratu ubili njegovi, jer nije hteo da posluša novi politički dogovor po kome on svoju četu mora da povuče sa teritorije koju je tek osvojio. To su ti navodni ratovi za otadžbinu. Zato političari koji su inače lokalni menadžeri tajkunsko-korporacijskih interesa moraju da truju narod sa lokalnim nacionalističkim mržnjama, ne bili ukoliko finansijski taj viši kriminal zatrokira, izazvali novi sukob preko kog bi jednostavno rešili problem, i to inflacijom, kroz koju bi od nas običnih ljudi izvukli novac koji im nedostaje u centralnim bankama i tako prikrili svoje visoke malverzacije. Dakle, to je sva nauka njihovog licemerja. Mi ćemo da razvijamo velike biznise i gradimo sebi ogromne vile i jahte, a kad naiđemo na finansijski problem, mi ćemo vas, obične ljude, naterati u rat protiv braće, bili terorista, sve jedno. Mediji će vas dojiti patriotizmom. Dakle, umjesto da centralne banke danas širom sveta imaju ogromne suficite novca sa kojim bi finansirali građane bez ikakvih kamata, mi imamo promociju multimilionera i raskalašnog života. Ja koliko znam, nema Mercedesa za sve, samo za odabrane. Evo jednog direktnog primjera koji će i slepom čoveku biti jasno vidljiva manipulacija. Trenutno mediji pokušavaju da nas ubede kako je za cenu nafte kriv Putin. Putin je kriv za sve. Međutim, kada god stanemo da natočimo gorivo, goriva ima.
Što je jako zanimljivo, zar ne? Viša cena nečega čega ne fali. Pogledajte grafikon i sve će vam biti jasno. Galon je za vreme krize 2008. godine koštao maltene isto kao i sada, s tim što je tada benzin bio jeftiniji skoro duplo. Pa kako onda Putin kriv? Ko je tad bio kriv? I kakve veze kriza u finansijskom sistemu ima sa cenom nafte? Pa ima, i to velike. Kada debelim kraljevima zagori ručak, oni dođu da pokupe sa naših tanjira, kako bi nastavili da se goje. Rat u Ukrajini je jedna obična velika pljačka naroda svih država sveta od svojih političkih menadžera, dok se mi delimo na prozapadne i proistočne. Odličan primjer toga je i Zapadni Balkan, koji nikako da ispuni uslove za prijem u tu čuvenu Evropsku uniju. Znate li zašto? Pa da bi evropski tajkuni imali svoju nerešenu zonu da kada dođe vreme da se gine, da ima ko da gine. Sve je farsa. Uvođenjem limita na bogatstvo nijedan problem na svetu postojao ne bi, ali nijedan kralj nije spreman da ga prihvati. Zato ih svedočimo novoj naučnoj komediji koja predlaže zelenu energiju kao rešenje za sve naše muke, iako svi dobro znaju da je jedini civilizacijski problem zapravo neograničeno bogaćenje pojedinaca na uštrb milijardi ljudi širom sveta. Trenutno postoji 56 miliona milionera sa bogatstvom od 190 biliona ili triliona, što je 3,5 miliona svakom od njih. Zar i dalje mislite da u svetu postoji bilo kakva kriza? Ako vam se svideo ovaj video, podržite kanal pritiskom na dugme prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce i u padajućem meniju izaberite sve kako ne bi propustili sljedeću objavu. Hvala na pažnji i vidimo se uskoro.